napada Hamasa na Izrael 7. oktobra, militanti koje podržava Iran izveli su više od 70 raketnih i bespilotnih napada na američke trupe u Iraku i Siriji. Pentagon je sa svoje strane odgovorio sa 4 runde vazdušnih napada, ubivši 15 ljudi, ističu američki zvaničnici. Zvaničnici nacionalne bezbednosti strahuju da bi pogrešna procena mogla da izazove upravo to, regionalni sukob. Samo 2 godine nakon što su Sjedinjene Države okončale 20 godina rata na Bliskom istoku i u Južnoj Aziji. Do sada nijedan od američkih napada nije izazvao eskalaciju, čak ni onaj prošle nedelje u Iraku u kojem je ubijeno nekoliko militanata Hezbolaha, koju podržava Iran. Pentagon je utorak saopštio da su napadi utihnuli barem privremeno. Posljednji je bio 23. novembra, dan pre nego što je počela operativna pauza u ratu između Izraela i Hamasa. Ali američki vojni komandanti i obavještajne agencije i dalje pažljivo prate Iran, kao i grupe koje on podržava, uključujući Hezbolah u Libanu, Hute u Jemenu i militante u Iraku i Siriji. Ratni brod mornarice u Južnom Crvenom moru oborio je u sredu dron ispaljen iz Jemena, za koji je američki vojni zvaničnik rekao da predstavlja pretnju po brod. Problem sa načinom na koji ljudi gledaju na ovo je taj što smo razmišljali samo o kratkom ratu u Gazi, rekao je Vali Nasr, stručnjak za Iran i profesor međunarodnih odnosa i studija Bliskog istoka na Univerzitetu John Hopkins. Iran i Hezbolah veruju da će Izrael, kad završi sa Hamasom, okrenuti ka njima. Ako Sjedinjene Države ne budu oprezne, Gaza je samo početak nečeg mnogo, mnogo većeg, istakao je Nasr. Zvaničnici odbrane veruju da Iran koristi napade na vojsku da upozori Sjedinjene Države šta će se dogoditi američkim trupama i interesima u regionu ako Izrael proširi svoju vojnu kampanju da obuhvati Hezbolah ili ako Izrael cilja na iranski nuklearni program, kao što se dešavalo u prošlosti. Izrael i Hezbolah su se više puta sukobljavali duž severne granice Izraela sa Libanom od početka rata. Jedan američki zvaničnik je rekao da je Bajdenova administracija želela Izrael da se udalji od sukoba, ali zvaničnik nije precizirao šta je administracija činila da spreči Izrael da otvori rat na dva fronta. Od prvih dana sukoba, Teheran i Vašington su razmenili više poruka u kojima se navodi da ni jedna strana ne želi da eskalira rat, rekao u intervjuu iranski ministar spoljnih poslova Hossein Amir Abdollahian. Razumemo da Sjedinjene Američke Države ne žele da se rat širi, ali mislimo da Sjedinjene Američke Države žele da se rat intenzivira, istakao je Amir Abdollahian. Ako Sjedinjene Države nastave da pružaju vojnu, političku i finansijsku podršku Izraelu i pomognu u upravljanju izraelskim vojnim napadima na palestinske civile, onda se moraju suočiti sa posljedicama. Od napada 7. oktobra, obaveštajni zvaničnici obaveštavaju predsjednika Joea Bidena o riziku šireg rata sa Iranom. Nedeljama su obaveštajne agencije procjenjivale da Iran želi da izbjegne širi sukob, ocjena koja bar za sada još uvijek stoji. Vođeni tim obaveštajnim podacima, američki odbrambeni zvaničnici su predložili ciljanu odmazdu protiv vojske koja podržava Iran u Iraku i Siriji, nakon napada dronovima na vojne baze. 12. novembra američki vazdušni napadi na objekte koji koristi Iranska revolucionarna garda i zastupnici u istočnoj Siriji ubili su 6 ili 7 ljudi. Jedan udar pogodio je veliki bunker sa municijom za koji su zvaničnici Pentagona rekli da je bio pun oružja. Naši napadi su značajno umanjili i degradirali naše neprijatelje koji su imali pristup ovom oružju, rekla je tada Sabrina Saing, potparolog Pentagona. Zvaničnici Bidenove administracije kažu da kalabrisani udari imaju za cilj da nanesu štetu Iranu i njegovim zastupnicima, a da ne izazovu regionalni rat koji bi povukao Sjedinjene Američke Države.
a sam Biden je posljednjih nedelja odbacio agresivne opcije bombardovanja. Neki republikanci u Kongresu žale se da je vojni odgovor Sjedinjenih Američkih Država bio neodgovoran i zapravo poziva na agresivnije akcije Irana i njegovih zastupnika. Sekretar odbrane Lloyd Austin i Biden možda ne žele sukob, ali Iran to želi i nastavit će da pokušava da ubija naše trupe dok se ne suoče sa stvarnim posljedicama, sve dok se ne uplaše direktno. Istakao je senator Tom Cotton. Član Komiteta za oružane snage rekao izjavu u Senatu. Više od 60 američkih vojnika u Iraku i Siriji zadobilo je povrede u napadima militanata koji podržavaju Iran, a otprilike polovina od tih ima traumatske povrede mozga. Zvaničnici Pentagona kažu da su na dužnosti, ali visoki američki vojni zvaničnici kažu da je samo sreća poštedjela Sjedinjene Države ozbiljnih žrtava. Jedan dron, prepun eksploziva, sletao je na kasernu u vazdušnoj bazi Irbil u Iraku 25. oktobra. Ispostavilo se da je to bila greška, ali bi nekoliko pripadnike vojske najvjerojatnije bilo povređeno ili ubijeno da je eksplodiralo, rekao je visoki vojni zvaničnik.